Ministarka Zorana Mihajlović je nakon potpisivanja sporazuma novinarima rekla da će početak izgradnje mosta biti u septembru ove godine, kao i da će sporazum obuhvatiti i otvaranje novog graničnog prelaza. Srbiju i Bosnu i Hercegovinu nekad kažu da razdvaja Drina, a ja mislim da nas Drina spaja. Onako kako smo i razgovarali i kako je i premijer najavio, most Ljubovija-Bratunac će se graditi. Početak izgradnje će biti sasvim sigurno već septembar ove godine. Danas smo potpisali sporazum dinamikom kako smo i predvideli sa Bosnom i Hercegovinom. Mislim da je vrlo značajno napomenuti da i pristupne saobraćajnice i otvaranje novog graničnog prelaza su unutar ovog sporazuma. Ministar Slavko Matanović je rekao da će most značiti mnogo za 7 prigraničnih opština, jer će omogućiti jeftiniji i brži protok ljudi i robe. Došli smo do ovoga da sada imamo sporazum o izgradnji mosta na rijeci Drini na lokaciji Ljubovija-Bratunac. Postigli smo visok stepen saglasnosti kada se radi o ovim zajedničkim projektima i mislim također da smo uspjeli dogovoriti konkretne korake koje ćemo preduzeti na realizaciji pomenutih projekata. Naredne nedelje biće raspisan tender za izvođača radova na mostu. Most je dug 220 metara i imaće 2 trake.